Nedavno održana sednica Skupštine grada pokazala je da je Kruševac još uvek daleko od zdravog parlamentarnog života, rekao je na konferenciji za novinare predsjednik gradskog odbora Narodne partije u Kruševcu Radovan Milovankić, zaključujući da jedino van parlamentarne stranke u gradu izlaze sa praktičnim predlozima, a u interesu građana. Možemo da predložimo, dakle Narodna partija, da ako su privremene mere ili novi izbori rešenje, tada je možda i bolje potrošiti novac na novi saziv i na prekomponovanje parlamenta, nego dozvoliti da i pozicioni i opozicioni odbornici, najveća većina njih, samo troše novac građana i tako još dve godine dobiju prostora da nas, najblaže rečeno, zamlaćuju nebitnim stvarima, pruže nam priliku na nove cirkuske predstave, a ne rešavaju vitalna pitanja za funkcionisanje grada. Prema rečima Milovankića, aktuelnoj vlasti u gradu pripisuje se i loša saradnja koalicionih partnera, međusobne optužbe, opstrukcije i mahinacije, umjesto rešavanja socijalnih pitanja građana. Jedna od tema konferencije za štampu Narodne partije u Kruševcu bila su i aktuelna dešavanja u fudbalskom klubu Napredak.